ometa me gospodaru što još idem u školu. Pa tamo završi školu pa kaže gospodaru, samo da ovaj posao, dobra mi je plata, ne da mi da klanjam na poslu, ali tamo da ja ako boda se skućim, ti napravim kuću, oženim se ili se udam, pa ću ja ako boda krenuti na seždu. Allah Đelešanu svima do sudnjega dana kaže bela kella bel tukedibuna biddin. Nemojte lažna opravdanja Allahu Đelešanu upućivati. Kella bel tukedibuna biddin. Hoćete Allaha Đelešanu da slažete da ne možete. On koji nas je stvorio ne traži od nas cijeli kapacitet našeg života. Da mu robujemo u onom smislu ibadeta, ono što bi rob trebao da naspram Allaha Đelešanom čini. Namaz je stup vjere. I to je osnova oko koje se vrti. Osnova vjere prema Allahu Đelešanom. Svi ibadeti imamo toga poput posta mjeseca Ramazana, hađa, davanja zekijata, su interni koji se s vremena vrijeme javljaju svake godine Ramazan mjesec dana. Hađ, ako si u mogućnosti, ako nisi nikada. I zekijat ako si u mogućnosti svake godine jedan put. Ako nisi, Allah te nam prečuje preko tvoje mogućnosti. Ali glavninu našeg vremena Allah Đelešanuhu malo od nas traži da mi nam upotpunio nagradu. A ostavio ti je da uživaš u životu. Ostavio ti je da ispunjavaš svoje ovodinamičke potrebe, želje, misli, namjere. Nema nikakvih problema. Putuj na zemlji. Kursiru fil ardi. Fanduru. Putujte po zemlji. Pogledajte. Upoznajte se. Razmjenjujte. Učite druge stvari. Napredujte u svakome pogledu. Ali Allah Đelešanuhu traži od tebe. Robe, sjeti me se u pol dana. Podni namaz. Robe, krajem dana. Da ne zaboraviš na mene. Zalazi sunce. Dolazi noć. Šta krije ta noć? Možda krije smrt. Možda krije rat. Možda krije neko drugo zlo. Obrati mu se, subhanahu wa ta'ala, padi na seždu i reci, subhanahu rabbi al-a'la, neka je slavljen, uzvišen i moj gospodar. Onaj ko želi da ga Allah Đelešanu zavoli, neka ne propušta njegove farzove. Jer ono što Allah Đelešanu naredio, to je stroga naredba, nema oko toga polemike. I nema tu hoću ili neću. Pogotovo kada je u pitanju namaz. Namaz, namaz, namaz. To su bile posljednje riječi našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme prije nego što je napustio ovaj svijet. As-salatu, as-salatu, as-salatu fi waqtiha wa ma malakat imanukum. Zadnje riječi Allahu poslanika alejhi salatu ve selam kao oporuka čovječanstvu. Cjelokupni sistem života. Babo, suprug, upravitelj, poslanik, وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ veličanstvenoga morala, ali posljednje riječi kaže namaz, namaz, namaz u njegovom vaktu i ono što vas okružuje od vaših ukućana, od vaše porodice.